ovoga? Gori se ja koji sam se mučio. Very bad, ovo stvarno. Neću reći da je grozno, ali stvarno je grozno. Ovo još gori, šta je ovo? Šta je ovim ljudi? Ko te zorom budi, kad mene nema? Šta je bi? Scout je brsko. Da. Što ga skida? Come on. Hot, sicker than your average. Pop a twist cabbage off instinct. Niggas don't think shit stink. Psycho. Napadač. Stavit ćemo ga ako... What the fuck? It was at this moment that he knew. He fucked up. Na nekog... Brate, ko ti? Passion is amazing. Oh, wow, that's an enchilada. Let me see that. I love taco. Let me see that taco, please. Give it to me, So Fernando. juicy. That was Lonely Hearts, only on WCTR. What the fuck, jebote? Jebote, što sam pavuča u bazu? Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real... Melon, I will save you! Save me! Jel to rekao Melon ili Džeda? Ja goma dobio. Gleda replay. Ej, golmana dobro, okej. Oooo, brate! Feride, bolan! Feride! Ja ga ubijam. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think Evo lik. Ode on, ode! O, timer! Likov. Umro jedan. Ovo će bit svak setak pobije. Yes! Ljudi! Čekaj, mora, da. Šta bi? Vidiš lik. Ovo je bilo. Binarni brojevi. Pasta kako će sad... kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Boom! Oh, what the fuck? Up in the sky, it's a bird. It's a plane. John C. Ide... Ne! Šta sad? Jo mama! Imam diamond, imam. Kako se jede? Ne! Stani, vrati se zajedno. Orselik! Horselik. Oj, pomoć! Pa nemoj ići u fajt. Ubće me. Ubić, cheater. Što je cheater? Ja 100 metara od njega ubi me. Bio je na sredini tunela. Evo ga, mamo nekog lika. Hop! Halo! Što? Kad me prije ubi 3 udarca, nisam Pa to ti ni kažem. krenuo.
Aj! Aj, evo lika! Gdje? Aj! Kako ba, imao sam 6 srca odjednom me Evo, ne! Pa morate li se odmah klati, jeb... Kao što vidimo ovdje je neko već poginuo i ovdje laguje. Ne! Ja znam ruski, ko što je Putin bosanski. To ti je Putin poslao Šariga da... Neću se nikad spomenuti. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Ah, you felt so miserably. Idemo, momci, kontranapad, Saim, za Farida. SFC, SFC, SFC. Farida trese struja. Ne mogu te naći, s tim Vidimo, Burek shit. Burek shit. Shut the fuck out. Okay. Mission 1. Kill the guy in the green shirt. Okay. Evo ga! Vidi! Kako ja dao go... Ja dao go, šta... I kralj, lik nije udario. Ja udario loptu, ba... Pika se njemu go. Koji je najbolji kanal na YouTube? Pod A. PewDiePie. Pod B. Smosh. Pod C. Markiplier. I pod D. Slice Productions. Konačan odgovor je pod D. Da li ste sigurni? Da. I vaš odgovor je tačan, čestitamo se 100 miliona maraka. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Mislim, ano, AVP... A ušao mu je ovaj šina. Kako, dakle? Gdje? Gdje? Smoke weed every day. Okej, ja za burak šir. Ništa, baci sve, baci jastuk. Na šta će ovaj plan ličit. Okej, uspjeli smo. A mrš! Od mene si našao da kradiš, jel? Jeb, kako si ušao pička ti materina? Bježi! Go! Ušao. Vidi! I'm a fire in my laser! Hajde. Kako te ovo... Šta je ovo?